poštovani ministri i gradonačelnici iz zemalja u regionu, visoki predstavnici državnih i međunarodnih institucija, lideri privatnog, javnog i civilnog sektora, članovi i partneri NALED-a, pripala mi je velika čast i zadovoljstvo da u funkciji predsjednika Upravnog odbora Nacionalne alijanse za lokalni i ekonomski razvoj, kao domaćin ovog uglednog skupa, otvorim prvi međudržavni kongres o poslovnoj klimi u jugoistočnoj Evropi. U uslovima svetske ekonomske krize i sve žešće borbe za tržišta, sirovine i efikasniju proizvodnju, zemlje jugoistočne Evrope mogu pronaći svoju šansu u jačanju regionalne saradnje i ekonomske razmene, ukrupnjavanju tržišta kroz sporazume o slobodnoj trgovini kao što je CEFTA i usaglašavanju standarda i uslova poslovanja na nivou celog regiona. Stabilno, predvidivo i podsticajno poslovno okruženje je ono što traže svi investitori kada razmatraju potencijalne lokacije za ulaganje. I to je ono što treba da im ponudimo ukoliko želimo da ostvarimo ekonomski rast. NALED od 2007. godine kroz program sertifikacije opština radi na unapređenju privrednog ambijenta na lokalu i promociji investicije u Srbiji. Od tada do danas sertifikat o povoljnom poslovnom okruženju dobilo je 17 opština i gradova Srbije, koje su u proteklih 5 godina privukle preko 2 milijarde evra investicija. O kvalitetu programa govori činjenica da je Financial Times ove godine uvrstio čak 5 sertifikovanih opština u top 10 investicionih destinacija u Evropi sa stanovišta cenovne efikasnosti, strategije privlačenja stranih investicija, naravno da to sve u konkurenciji manjih gradova i opština. Ono što nas posebno raduje i zbog čega smo danas tu je to što program sertifikacije od ove godine prerasta u međunarodno priznati standard za povoljno poslovno okruženje u jugoistočnoj Evropi. Nosioci ove nove regionalne inicijative su institucije iz Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Makedonije. Cilj međunarodne sertifikacije opština je unapređenje privrednog ambijenta i usaglašavanje uslova poslovanja na nivou jugoistočne Evrope, kako bi se unapredila ekonomska saradnja i privukle nove investicije u zemljama regiona. Pozitivno iskustvo koje donosimo iz Srbije nam govori da ćemo u tome sigurno i uspeti to na regionalnom nivou. Na kraju, pre nego što čujemo naše uvažene goste i partnere iz zemlje i inostranstva, želeo bih da zahvalim Nemačkoj organizaciji za međunarodnu saradnju GIZ, bez čije podrške realizacije ovog projekta ne bi bila moguća. Takođe, želeo bih da se zahvalim institucijama i organizacijama iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Makedonije, koje su danas ovde sa nama i zahvaljujući kojima će ovaj projekat zaživeti u regionu. Pre svega Federalno ministarstvo za razvoj preduzetništva i obrata Bosne i Hercegovine, Ministarstvo za ekonomske odnose i regionalnu saradnju Republike Srpske, Savezu privrednih komora i opštinskom udruženju ZELS iz Makedonije i Ekonomskom fakultetu Univerziteta u Rijeci iz Hrvatske. Još jednom puno vam hvala i želim vam svima uspešan rad.